Kolektivni ugovor za Univerzitet u Zenici istekao je 15. januara. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona istakao je da bi novi kolektivni ugovor mogao biti potpisan do kraja mjeseca, ističući da je veoma važno da se kolektivni ugovor potpiše jer bi u suprotnom moglo doći do smanjenja plaća pošto ova visokoškolska ustanova nije uskladila pravilnik o plaćama sa prošlim kolektivnim ugovorom. Moguće potpisivanje do kraja mjeseca. Ono što je važno istaći da je istekao rani kolektivni ugovor na Univerzitetu u Zenici i on još jedan dodatan problem imaju iz razloga što nisu uskladili pravilnik o plaćama sa prošlim kolektivnim ugovorom. Iz tog razloga su mogući i manja primanja uposlenika na Univerzitetu u Zenici sve dok se ne potpiše novi kolektivni ugovor, a zato odgovornost trebaju preuzeti oni koji su pokušavali da predstave kolektivni ugovor kao nešto što bi značilo ukidanje prava uposlenika na Univerzitetu u Zenici. Naglašeno je i da su podsindikalni odbori unutar univerziteta jasno poručili da žele kolektivni ugovor i da je on prihvatljiv te onako kako je predložen ne smanjuje nikakva prava. Jasno je sad svima postalo da su to bile samo određeni pokušaji manipulacije od strane menadžmenta univerziteta da putem, mogu slobodno kazati, privatnih sindikata pokušaju zaustaviti potpisivanje kolektivnog ugovora jer su smatrali da treba da ide procentualno povećanje plate i neki drugi stvari koje apsolutno nisu bile tačne, a koje su prezentovane uposlenicima na Univerzitetu u Zenici u smislu konkretno smanjenja njihovih prava. Nikad se nije ni govorilo o smanjenju njihovih prava, nego naprotiv govori se o poboljšanju svih položaja, materijalnog položaja uposlenika na Univerzitetu u Zenici. Predloženim kolektivnim ugovorom predviđeno je linearno povećanje plaća za sve zaposlene za 250 konvertibilnih maraka, povećanje maksimalnog iznosa naknade za prevoz sa 250 na 350 konvertibilnih maraka, te besplatan doktorski studij za više asistente i asistente Univerziteta u Zenici.